ponavljajući kako će razmotriti svaku inicijativu za rekonstrukciju vlade koju podrži 41 poslanik većine, premijer Zdravko Krivokapić poručuje iz parlamenta koji model za njega nije opcija. Svi oni koji bi se opredijelili za prelaznu ili manjinsku vladu, oni su direktni saučesnici sa svim onim što je prethodni režim odradio. Ti koji bi se opredijelili za takvu avanturu, ja im želim političku sreću, ali sigurno to građani Crne Gore ne bi prihvatili. Ovom odgovoru prethodila je konstatacija PZP-ovog Branka Radulovića da je političko stanje u Crnoj Gori neodrživo, te da bi rekonstruisana vlada trebalo da ima 4 potpredsjednika, 18 ministarstava i da uključi manjine. Naglasio je i bez koga još vlada ne može da funkcioniše. Premijer, vi, dajemo vam podršku sad za sad. Zamjenik premijera, ne znam, dritene, da li ti? A sad ću pitati sve. Gospodo, zar trebamo Srbe da izopštimo iz društvenog života? Zar trebamo da Srbima izabiramo vođe? Zar trebamo Srbima da kažemo možete ili ne možete? Na konstataciju iz ureda se uslovljavanjem izglasavanja tužilačkog savjeta dovodi u pitanje i ispunjavanje evropske agende Crne Gore, premijer ističe kako je deblokada pravosuđa pitanje svih pitanja. Ne možemo povezivati donošenje odluke o formiranju tužilačkog savjeta sa rekonstrukcijom vlade. To je moj lični stav, ali imate i stav dvije najveće grupacije koje to insistiraju. Odgovarajući na pitanje iz koalicije Mir je naša nacija, ko je naredio skidanje zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću i da li to ima veze sa planiranim aktivnostima organizatora neuspješnog parlamentarnog puča, predsjednik vlade ukazuje kako su bezbjednosne informacije, osim u tom sektoru, išle i ka politici i mafiji. Ne postoje, gospodine Bogdanović, saznanja koja se mogu dokazati za vašu tvrdnju da u upravi policije postoje ljudi koji su bliski ovoj kriminalnoj grupi. To se može samo praviti pretpostavka. Ja se nadam da će tužilaštvo, koje vjerovatno u ovom trenutku nema kapaciteta da to uradi, napokon privesti pravdi i ovaj slučaj. Eto, to je očigledno razlog zašto se ime Veljka Belivuka javno ne spominje i zašto se očigledno ne smije ni spomenuti kum Zorana Lazovića koji je visoko pozicioniran u bezbjednosnom sektoru. Na ekonomsko-investicionom planu probleme je premijer ilustrovao na primjeru kompanije Vectra Jakić. Otkrio je da se investicije u toj kompaniji blokiraju vještom igrom sa privrednim sudom. Taman kad dođete do rješenja, neko vas blokira. Blokira vas privredni sud. To se desilo. Imali smo 3 investitora koji su bili zainteresovani da obnove Vectru Jakić. Blokada je vezana vrlo jednostavno za šumsku mafiju koja preko 1 milion kubika drveta koja se notira u Mondstatu ono što završi u upravi za šumarstvo iznosi 36,5%. To je priča razlike. U toj razlici, vrlo vješto, zahvaljujući koncesijama i produžetku koncesije koju smo mi želi da suzbijemo, gospodar i čovjek koji je na čelu Vectra Jakić. Iz redova DPS-a i SD-a ponovo su tražili ostavku premijera zbog, kako su naveli, katastrofalnih rezultata u borbi protiv korone te nefunkcionalnosti vlade i parlamenta, na što je Krivokapić ponovio da ako god želi može da preispita povjerenje vladi. Iz SDP-a i sugestija povodom slučaja Svetozara Marovića uoči predstojeće premijerove zvanične posjete Beogradu. Da ćete vi iskoristiti svoj ukupan politički kapacitet i da ćete dogovoriti sa državnim organima Srbije da postupe po Interpolovoj potjernici i da to lice bude izručeno Crnoj Gori. Ja se ne bavim trgovinom. Mi smo uputili sve što je do nas i proslijedili blagovremeno. A da li neko osjeća odgovornost
zašto je gospodin Marović otišao u Beograd, to pitajte one koji su bili vaši saborci. Niko od nas nije pomislio da Svetozar Marović treba da bude bilo gdje nego ovdje. I kao za slučaj Kovačević, desio se slučaj Marović. Budete pušteni, onda ne znate gdje taj čovjek ide. To je vjerovatno moguće samo kada ste u nekim vezama sa tužilaštvom i sudstvom. A u Beogradu, rekao je Krivokapić, nakon premijerskog sata, neće biti potpisan temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Sveti sinod još uvijek, koliko je meni poznato, nije razmatrao taj predlog. Onoga trenutka kad oni to razmotre, usaglase, mi imamo obavezu da povratno reagujemo i nakon toga će se dogovoriti datum o potpisivanju tog temeljnog ugovora. Naravno, vodeći računa da taj ugovor po meni treba da bude potpisan ovdje u Crnoj Gori. Otkrio je i s kim će se još sresti tokom svoje prve zvanične posjete Srbiji naredne sedmice, gdje odlazi na poziv premijerke Ane Brnabić. Ja sam u svojoj agendi utorak večer na večeri sa predsjednikom Srbije.